Godina na izmaku je bila godina velikih izazova, mnogih iskušenja i teških odluka, ali je rukovodstvo grada i u takvim okolnostima uspelo da drugu godinu zaredom sačuva finansijsku stabilnost, rekao je gradonačelnik Subotice, dodajući da su pohvale za taj posao stigle i iz diplomatskih krugova. Imali smo ove godine veliki broj poseta ambasadora u našoj Republici Srbiji i većina njih konstatuje da je grad Subotica mnogo napredovala, da je postigla dobre rezultate, a ono što kažu što je najbitnije, imate finansijsku stabilnost koja je jedan od glavnih uslova za direktne investicije u našem gradu. Radili smo i na povraćaju stare slave Palića, radili smo i na očuvanju gradskog jezgra Subotice, radili smo i na razvijanju i ostvarivanju razvojnih zamisli svih naših mesnih zajednica. Bakić ističe da Subotica geostrateški i dalje zauzima veoma važan položaj u Srbiji. Mi smo kapija Evrope, prag Balkana. I na kapiji i na pragu uvijek su stajali najbolji. I ja to lično smatram za ovaj grad i on je lično za mene jedan od najboljih. Bakić i Pastor su se na kraju zahvalili predstavnicima medija na korektnoj saradnji u godini na izmaku, uz želju da se ta saradnja jednako kvalitetno nastavi i u narednom periodu.